ja želim da se u svoje lično ime, u ime grada i u ime turističke organizacije Pirot, to zahvalim prisutnima na ovoj saradnji i potpisivanju memoranduma, pre svega profesoru dr. Dušanu Polomčiću, dekanu Vrbasskog geološkog fakulteta. Turistička organizacija Pirot je sa zadovoljstvom prihvatila ovu inicijativu Udruženje građana Osveženje. Želimo da se uključimo u ovaj proces pre svega zato što znamo da je rad na terenu jako koristan i bitan pre svega za studente, za njih same, za njihove profesore, ali i za širu društvenu zajednicu. Mislim da Park prirode Stara Planina kao najveći zaštićeno prirodno dobro ima dosta toga da ponudi, dosta materijala i vođeni ranim nekim iskustvom i saradnjom organizaciji različitih terenskih, praktičnih i strukovnih nastava, pre svega mislim na naš istraživački kamp u Temskoj i određene druge ekskurzije studenata, da ima dosta materijala Stara Planina da ponudi za izradu upravo raznih naučnih, istraživačkih, diplomskih, master, a što da ne i doktorskih radova. Mi pružamo naše smeštene kapacitete, naše materijalne i ljudske resurse, smatramo da imamo dobar cilj, neki krajni cilj jeste da pored smeštenih kapaciteta u Plinarskom domu Dojkinci, naš krajni cilj je da produbimo saradnju, odnosno da proširimo broj objekata koji mogu pružati upravo ovakve usluge, odnosno da što veći broj studenta dolazi i izvodi terenske, praktične i strukovne nastave na našoj teritoriji, jer mislim da ima dosta materijala koje mogu koristiti kasnije studentima i profesorima za objavljivanje različitih radova. Konkretno ovde se radi o saradnji vezano za Plinarski dom Dojkinci i međusobna saradnja pomenutih institucija i ustanova, ali kažem, proširiti saradnju i na naučno-istraživački kamp u Temskoj, gde možda 10 godina već dolaze studenti iz raznih krajeva, odnosno sa svih univerziteta u Srbiji, zatim instituti kao što su Josip Pančić, Branislav Bukurov i slično, tako da Pirot kao grad koji stvarno ima dosta toga da ponudi u raznim segmentima, ima odličnu osnovu za dalji nastavak i saradnju i želimo da se nekako što je moguće više uključimo u razvoj dualnog obrazovanja u Srbiji. Imajući vidu iz svog nekog ličnog iskustva tokom procesa studiranja, znam koliko je, na primjer, studentima bitna terenska nastava i praktična nastava, pored onoga što se nalazi u udžbenicima. Mi smo već dogovorili saradnju sa određenim studentskim grupama, tako da će oni biti naši gosti tokom naredne godine, s proleća i leta, i izvoditi svoju terensku nastavu nekih 10 i 15 dana. Ova inicijativa je možda samo početak, na osnovu inicijative samog Udruženja Osveženje i podrške grada i visokoobrazovnih institucija, ali ovaj model saradnje će sigurno biti ponuđen i široj grupi, odnosno ostalim visokoobrazovnim institucijama državnim, lokalnim, kao i civilnom sektoru i svim organizacijama koje se na neki način prepoznaju i koji žele da rade u istom pravcu, a to je održivi razvoj i grada Pirota i Stare Planine.